Cena kupusa na pijaci u Čačku ove sedmice bila je 40 dinara. Krastavac se prodavao po ceni od 30 do 40 dinara, dok su kornišoni koštali od 120 do 140 dinara. Ponuda paprike bila je dobra, a cena se kretala od 60 do 80 dinara. Paradajz je koštao 50 dinara. Ostale cene nisu se menjale. Na zelenoj pijaci u Loznici dobre su bile ponuda i potražnja za povrćem. Paradajz i ostalo povrće za zimnicu su veoma traženi proizvodi u ovom periodu. Iako je ponuda povrća bila bolja, na zelenim pijacama obim prometa je i dalje slab. Zabeležena je prva ponuda krastavca kornišona na Kvantašu u Beogradu. Bogata ponuda paprike evidentirana je tokom prve sedmice septembra. Pored paprike, dobra je bila i ponuda krompira, crnog luka i krastavca salatara. Što se cena tiče, došlo je do rasta kod boranije, dinje, lubenice i mladog crnog luka.